mi je da vas možemo ugostiti na radionici iznimno zanimljive tematike za nas muzealce, ali i za sve kolege koje se bave kulturnom baštinom. Drago mi je da vam možemo pružiti uvid u projekt kojemu je cilj oplemeniti profesije usko vezane uz očuvanje i prezentaciju kulturne baštine. Nadam se da će program koji su kolege pripremili za vas biti važni, na korist, te da će iznjedriti nekakve buduće suradnje. Proces digitalizacije u muzejima započeo je davno i većina hrvatskih kao i evropskih muzeja digitalizaciju provodi u skladu s mogućnostima kojima se nalaze kadrovskim i financijskim. Nadam se da će rezultati našeg zajedničkog rada na radionici Digitalni kustos biti uspješni i na kraju vidljivi i u našoj lokalnoj sredini. Radionica Digitalni kustos zaista je izuzetno važna u okvirima informacijskih znanosti, odnosno baštinskih ustanova u cjelini, jer cijele baštinske ustanove i arhivi i knjižnice i muzeji vrlo ubrzano rade na digitalizaciji i na predstavljanju objekata javnosti na vrlo inovativne načine koji će zapravo publiku i onu koja do sada možda tome nije bila naklonjena vraćati u muzeje i pružati im onakve usluge kakve su korisnici zatražili, odnosno na kakve su naviknuti. Digitalizacija i uopće digitalne tehnologije u muzejima budućnost su svih svjetskih muzeja i u tom kontekstu i za Hrvatsku, pa onda evo i za Zadar, ovo je izuzetna prilika da se upoznamo sa svime onime što digitalni kustos mora znati od znanja i vještina da bi svoje zbirke i našu baštinu muzejsku predstavio i svjetskoj, a onda evo i lokalnoj javnosti. Digitalni kustos je jedan ovako dosta moderan naziv, ali to je zapravo nešto što nas sve čeka koji radimo u ovom sektoru, u kulturnom sektoru, a to je jednostavno osmislit način kako da naše teme za koje mi svi smatramo da su jako zanimljive, a i jesu zanimljive i imamo puno baštine za prikazat, kako da ih prezentiramo što širem broju ljudi, ljudi koji danas očekuju jednostavno nešto drugo, nešto puno modernije, nešto puno suvremenije od baštine i od prezentiranja baštine. I jednostavno imamo nekoliko dobrih primjera na razini Hrvatske, mislim da Šibenik je jedan od njih i bilo mi je drago u ovome sudjelovati. Digitalizacija je značajna jer donosi pozitivne vrijednosti muzeju i odrađuje ili poboljšava kvalitetu svih aspekata koji su uključeni u definiciju muzeja. Dakle, olakšava čuvanje predmeta ili poboljšava kvalitetu samog čuvanja, olakšava istraživanje, poboljšava komunikaciju, a sa time onda i obrazovanje ili edukaciju posjetitelja. U svakom slučaju, sve ono što muzej treba raditi na kvalitetni način. Naravno da u tome treba i mudrosti da se napravi na kvalitetan i dobar način. Video igre treba razumijevati kao jedan novi medij, vrlo, vrlo popularan, vrlo probitačan medij kojem zapravo vrijeme tek dolazi. I medij koji treba iskoristiti, kojem se treba prilagoditi i iskoristiti. Jeli, znamo sve stare medije, pisane, knjige, pa audio, radio, video, televizija, film. E, igre su zapravo ono slijedni nastavak tog načina prezentiranja znanja, informacija, priča, bilo čega. Igre u muzeju su isto tako jedno prirodno mjesto zato što igra, video igra, ali igra općenito je nešto što zapravo čovjek jako je povezano uz edukaciju, je li? Djeca najviše uče uz igru, igra i učenje su onako nezaobilazno povezani, a muzej je ipak mjesto edukacije gdje se ono uči o baštini, o svom prostoru, pa u tom smislu spojiti video igru i kroz video igru prezentirati muzejski sadržaj je jedno ono sinergično i idealno rješenje. U
uvjerili smo se, gledajući digitalizacijske projekte, da su korisni i dobro da ima novaca da se provode. A najbolje smo to osjetili za vrijeme korone, kad smo mogli od doma pregledavati razne digitalne sadržaje. I toga ima svaki dan sve više i neka bude skroz. Neka bude sve digitalno jedan dan. Ja dolazim iz prakse digitaliziranja moderne i suvremene umjetnosti, što je jedan vrlo aktualni trend, zato što je to živuća današnja umjetnost i koja se treba na jedan dobar, kvalitetan način predstaviti krajnjem korisniku. Digitalizacija ne znači samo ono što je prvotno zamišljeno. Digitalizacija znači da je to komunikacija sa javnosti putem medija koji su vrlo zahtjevni i vrlo se brzo mijenjaju, tako da se trendovi moraju pratiti, što je za jedan rad ustanove, javne ustanove, kao što je muzej, vrlo teško. Iz razloga što prvo nedostaju znanja i vještine, a drugo što nedostaju svakodnevni ili godišnji novčani izdaci koji bi pokrivali te trendove i tu komunikaciju koja više nije jednosmjerna, nego dvosmjerna je, i na taj način vi pokrivate svoje znanje tako da dobivate vanjske informacije koje upotpunjuju dokumentaciju o građe koje vi vodite. Marketing i digitalne komunikacije postaju sve važnije i u muzičkim profesijama u smislu unapređivanja odnosa s publikom, stvaranja nove publike i naravno ostvarivanja određene poslovne održivosti muzeja, na koje su i kulturne institucije također sve više usmjerene. Kad se radi o digitalnim komunikacijama, one, naravno, to je jedno područje u kojem je napredak se doslovce događa na dnevnoj bazi, on je stvarno vrlo velik i ono gotovo kao i za device digitalne, možemo reći da kada nešto izađe da je to gotovo već i zastarjelo, tako da je, mi se čini da je jako važno zapravo održati nekakav korak u onoj mjeri u kojoj to možemo kada se radi o nekom kontaktu sa tim tehnologijama i mogućnostima pristupa publici. Muzeum Next projekt otvorio nam je neke nove mogućnosti suradnje s kolegama, kako internacionalno na samom početku projekta, tako evo i upravo u ovih 5 dana radionice doživjeli smo neke nove susrete sa svojim starim kolegama i nekim novim, upravo kroz temu digitalizacije, te smo vidjeli različite primjere prakse od naših kolega, počevši od katalogiziranja samih predmeta do onih koji se tiču direktne komunikacije s posjetiteljima. Stoga ovaj projekt nam je bio od velikog značaja i nadam se da ćemo mnogo toga moći upotrijebiti u svom daljem radu. Kolege su imale mogućnosti vidjeti što se događa u digitalizaciji kod nas u Hrvatskoj, ali isto tako imali su mogućnosti vidjeti što se događa sa digitalizacijom u muzejima unutar država naših partnera poput Grčke, Italije i Španjolske, razmijeniti iskustva i nadamo se da su im sve te suradnje i nova poznanstva koristile i da će se koristiti u budućnosti, razgovarati o novim projektima i tome slično. Nadamo se da isto tako da ovo nije kraj priče o digitalizaciji koja nas ne treba plašiti, nego nam treba biti, znači, pomagalo unutar naših kulturnih ustanova, ponajprije, znači, u ovom slučaju muzeja, jer pričamo o digitalizaciji u Narodnom muzeju Zadar kao i ostalim muzejima u Europi.